U Narodnom demokratskom pokretu uveliko se spremaju za izbore. Iako je sezona odmora, za njihove predstavnike nema vremena za predah. Predsjednik stranke Dragan Čavić kaže da se na terenu mnogo radi. Raspoređuju se po mjesnim odborima, ali i biračkim mjestima. Baš u Banja Luci očekuju dobar rezultat, a takav su postigli na lokalnim izborima prije 2 godine, kada su bili druga stranka po broju glasova. I nemamo razloga da se u pripremi opštih izbora brinemo i da razmišljamo da nećemo stvariti ono što smo zacrtali. U svakom slučaju hoćemo i sve ove aktivnosti tokom cijelog ljeta ili tokom cijele ove godine idu u pravcu da se što bolje organizujemo. Mi ćemo i 5. augusta imati jedno veliko okupljanje našeg članstva. Sve to u cilju pripreme izbora koje dolaze za nepuna 2 mjeseca. I predsjednik gradskog odbora NDP-a Krsto Jandrić očekuje da će postići dobar izborni rezultat. Očekujemo pobjedu kandidata Saveza za pobjedu za predsjednika Republike Srpske i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Očekujemo da nakon toga mandat za predsjednika vlade dobije naš predsjednik gospodin Dragan Čavić, koga smatramo najkompetentnijim i sigurno najistaknutijim kandidatom koji može da dovede do tako željenih promjena koje želimo u Republici Srpskoj. Komentarišući izjave predsjednika Republike Srpske da ekonomija bilježi rast povećanjem bruto domaćeg proizvoda, predsjednik NDP-a ističe da je statistika vrlo varljiva i da nije realno predstavljati stanje u Srpskoj sjajnim, jer je rast bruto domaćeg proizvoda usporen posljednjih godina, a čak je bio i negativan nekoliko godina iza nas. Mi imamo najniži BDP, to je evidentno u Evropi, što u svakom slučaju ne može da se kaže i ne može da se kvalifikuje kao dobar podatak. Mi smo imali daleko dvostruko veći rast zaduženja nego rast BDP-a. Imali smo i rast budžetskih prihoda, što znači rast opterećenja privrede, poreskih davanja, koji uopšte ne odgovara našim potrebama, što je stvorilo ogroman pritisak na realni sektor i proizvodnju, tako da je to za rezultat imalo smanjenje investicija i vrlo usporenu ili malu stopu zaposlenosti građana. Da vas podsjetim da Bosna i Hercegovina, pa i Republika Srpska u okviru nje, ima najveću stopu nezaposlenosti među mladim ljudima. Čavić smatra da se mora još mnogo raditi kako na nivou zakonodavne, tako i izvršne vlasti u smjeru poboljšanja ekonomskog stanja, ali prije svega povećanja standarda građana. S druge strane, on tvrdi da je efikasnost pravosuđa na zabrinjavajućem nivou, jer korupcija je zašla preduboko u sve sfere ovog društva.